2015. godina, nažalost, je izgubljena godina, ocjenjuje predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić. Za narednu je najavio popunjavanje vijeća ministara kadrovima SBB-a i poručio da poziciju predsjedavajućeg vijeća ministara ne bi odbio, te kako smatra da bi to mjesto trebalo biti rezervirano za osobu sa značajnim rezultatima u biznisu. Ali SBB će, kako je najavio, podržati vijeće ministara i u ovom kadrovskom sastavu. Na hiljade radnika je otpušteno, zaposleno je 10.000, ali je otpušteno malo više od toga. Mislim da domaćih velikih infrastrukturnih radova, vidjeli ste i sami, nije bilo, a odnosi između nas i Bošnjaka i međunacionalni i međuentitetski odnosi su također bili gori. Situacija u regionu je bila loša i danas. Imali smo te toplo-hladne odnose sa Srbijom i oni su sad opet u jednom stanju zahlađenja. Prošla godina je nešto što treba zaboraviti, pogotovo ako se tome dodaju i konstantne prijetnje referendumom iz Republike Srpske, istakao je Fahrudin Radončić. Jedina pozitivna stvar u političkom smislu bilo je da je SBB stavio tačku na haos prihvatanjem ponude SDA da uđe u koaliciju. Naš ulazak je otvorio vrata reformama. To je bio veliki dobitak za Bosnu i Hercegovinu. Vidjeli ste da su mnogi zakoni, i to reformski, usvojeni za nekoliko nedjelja koji su čekali nekoliko godina. Smatra da je vijeće ministara anemičan organ, bez ozbiljne vizije i programa koji veliki dio svoje neaktivnosti pokriva podrškom reformske agende. Početkom januara SBB će predložiti Bakira Daudbašića za ministra prometa i komunikacija, a Sejada Jusića za zamjenika ministra odbrane. Sam Radončić kaže da ne bi odbio poziciju predsjedavajućeg vijeća ministara. Naravno da bih prihvatio i mislim da bi to vijeće ministara bez lažne skromnosti imalo mnogo jači rezultat, ali to ne znači da kod nas postoji sujeta, ljubomora i mi ćemo zaista kao koalicioni partneri, dio parlamentarne većine na nivou BiH, uložiti maksimum da ovo vijeće ministara na čelu sa gospodinom Zvizićem da što bolji rezultat. I ja sam u tom smislu ipak optimista. Ulazak SNSD-a u vladajuću koaliciju je nemoguća misija, kaže Radončić, pogotovo nakon brojnih prijetnji referendumom od strane Milorada Dodika. Najavio je da će tražiti depolitizaciju pravosuđa, sigurnosnih struktura, a naročito obavještajno-sigurnosne agencije. Bilo je mnogo politički zloupotreba unutar te službe i ja ću tražiti da se formira parlamentarna komisija koja za to ima mandat i da utvrdimo gdje su i kada vršene te zloupotrebe. Kako u Bosni i Hercegovini ne postoji institut vanrednih izbora, SBB će učiniti sve da sa što manje turbulencija unutar postojeće koalicije bude ostvaren najbolji rezultat, zaključio je Radončić.